Utorak od 16 časova. Govorimo na temu bazar zdravlja, kako da predupredimo hipertenziju ili dijabetes i koliko je način ishrane važan u očuvanju zdravlja. Gost u studiju biće Miloš Velebit, direktor omladinskih selekcija fudbalskog kluba Jagodina. Razgovaramo o saradnji škole fudbala Viola i fudbalskog kluba Jagodina, člana Jelen Superlige Srbije. Kanal M, popodne, u utorak.